U toku je javni poziv za dodelu subvencija poslodavcima iz privatnog sektora za zapošljavanje lica sa evidencije Nacionalne službe zapošljavanja koja pripadaju nekoj od teže zapošljivih kategorija. Reč je pre svega o mladima u domskom smeštaju, u starateljskim ili hraniteljskim porodicama, zatim lica bez završene srednje škole, odnosno lica koji imaju završeno osnovno obrazovanje ili završeno funkcionalno obrazovanje odraslih i stariji od 50 godina, potom Romi, osobe sa invaliditetom, korisnici novčane socijalne pomoći, dugoročno nezaposlena lica, to jest koja su na evidenciji duže od 12 mjeseci, posebno lica koja su duže od 2 godine na evidenciji nacionalne službe i lica koja su žrtve porodičnog nasilja. Ta subvencija poslodavcima se isplaćuje u jednokratnom iznosu i iznos subvencije zavisi u zavisnosti od nivoa razvijenosti jedinice lokalne samouprave, da kažemo opštine, na kojoj će se lice zaposliti. Tako da u opštinama koje spadaju prvi i drugi stepen razvijenosti, ta subvencija iznosi 230.000 dinara. U opštinama koje spadaju u treću grupu po razvijenosti, subvencija iznosi 255.000 dinara i za devastirana područja, odnosno za četvrtu grupu opština, ta subvencija iznosi 280.000 dinara po licu. Ukoliko poslodavac zapošljava lica sa invaliditetom i lica koja su na evidenciji preko 24 meseca, subvencija se uvećava 20% i za prvu i drugu grupu opština iznosi 276.000 dinara, za treću grupu opština 306.000 dinara, a za devastirana područja i četvrtu grupu opština iznosi 336.000 dinara. Javni poziv je objavljen kada i ostali javni pozivi Nacionalne službe 5. aprila, a u tekstu poziva objavljeni su i uslovi koje poslodavac mora da ispuni kako bi ostvario pravo na subvencije. Prvi uslov je, kao što sam rekao, da poslodavac pripada privatnom sektoru, odnosno da je udeo privatnog kapitala u vlasničkoj strukturi 100%, da je poslodavac registrovan i da posluje neprekidno 3 meseca pre podnošenja zahteva, da poslodavac redovno izmiruje svoje obaveze po osnovu poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje i da ima najmanje jednog zaposlenog, da posljednjih 6 meseci nije bio u blokadi kod Narodne banke Srbije duže od 30 dana neprekidno, naravno da je izmirio sve ranije ugovorne obaveze prema nacionalnoj službi, osim obaveze koje su u toku i pod uslovom da ih redovno izmiruje. Takođe, poslodavac mora da se nalazi u opredeljenom okviru, to je dozvoljenom okviru de minimis državne pomoći u tekućoj i prethodne dve fiskalne godine i uslov je da ne zapošljava lica koja su u periodu od 6 meseci pre podnošenja zahteva bila u radnom odnosu kod tog poslodavca ili poslodavca koji je povezano pravno lice. Postoje određeni uslovi pod kojima poslodavac ne može da ostvari pravo na subvenciju. Ti uslovi su, prvi od tih uslova je da u prethodna 3 meseca od dana podnošenja zahteva nije došlo do smanjenja broja zaposlenih kod poslodavaca. Postoje određeni slučajevi koji se smatraju opravdanim smanjenjem broja zaposlenih, kao što je odlazak u penziju, smrt zaposlenog, otkaz ugovora o radu od strane zaposlenog i istek rada na određeno vreme. Ta 4 slučaja smatraju se opravdanim smanjenjem broja zaposlenih. Zatim poslodavac koji je koristio već subvenciju za to isto lice u prethodne 3 godine, računajući od dana donošenja te odluke pre 3 godine, ne može ponovo koristiti subvenciju za isto lice. Postoje i određene delatnosti za koje poslodavac ne može da konkuriše za subvencije. To su trgovina, snabdevanje električnom energijom, gasom, parom, kockarnice, menjačnice, taksi, usluge i drugo. Poslodavac ne može da ostvari subvencije ni ukoliko ustupa radnike drugom poslodavcu i ukoliko lica za koje ostvaruje subvencije planira za mesto direktora, zastupnika, prokuristu, odnosno zastupnika privrednog društva, članova društva. Javnim pozivom definisani su pored uslova i način podnošenja dokumentacije, gde se dokumentacija podnosi, koja dokumentacija se podnosi, rokovi za odlučivanje. Sastavni deo javnog poziva je
i objašnjenje samog bodovanja zahtjeva sa biznis planom, kao i, rekao sam već, rokovi za zaključivanje ugovora i sva dokumentacija za zaključivanje ugovora. Javni poziv je dostupan sa svom pratećom dokumentacijom na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje. Također se nalazi na oglasnoj tabli Nacionalne službe za zapošljavanje, filijala Čačak i svih ispostava i naravno u filijali Čačak i u svim ispostavama poslodavci mogu dobiti informacije i svu potrebnu dokumentaciju za podnošenje zahtjeva. Javni poziv je otvoren do utroška raspoloživih sredstava najkasnije do 29. novembra ove godine, kada inače ističe rok i za podnošenje zahtjeva po drugim javnim pozivima, kao što su pripravništvo sa srednjim, odnosno visokim obrazovanjem ili sticanje praktičnih znanja. U Čačku subvencije će biti dodeljene za zapošljavanje ukupno 74 lica iz kategorije teže zapošljivih, a do sada su subvencije dodeljene za zapošljavanje 12 invalidnih lica. Na području grada Čačka dugoročno nezaposlenih, odnosno onih koji na posao čekaju 12 mjeseci, ima 1761, odnosno 56,6% od ukupnog broja koji se nalazi na evidenciji filijale. Starih od 50 godina je 1316, odnosno 42%. Na evidenciji filijale Čačak na kraju avgusta bilo je 7053 nezaposlena lica, a 60% su žene. U Čačku 3108, a 50% čine žene. Najviše nezaposlenih ima više od 50 godina. Mlađe do 30 godina na nivou okruga učestvuju u ukupnom broju nezaposlenih sa 15%, a na nivou grada Čačka sa 17%. Najveći broj nezaposlenih ima četvrti, potom treći, pa prvi nivo kvalifikacija. Najviše lica na posao čeka duže od 10 godina.